Optužnica protiv Tačija odlaže pregovore sa Srbijom na još godinu dana. Objavljivanja predloga optužnice za ratne zločine protiv Hašima Tačija onemogućava nastavak razgovora Beograda i Prištine, izjavio je prištinski analitičar Ramuš Tahiri, uz ocenu da Kosovo neće biti u mogućnosti da nastavi pregovore sa Srbijom bar još na godinu dana. Tahiri kaže da je objavljivanje predloga optužnice protiv Tačija i Kadrija Veseljija izazvalo veliko iznenađenje na Kosovu zbog trenutka kada je to učinjeno i da je to uticalo na odustajanje prištinske delegacije da ide u Vašington i eventualno postizanje određenog sporazuma sa beogradskom delegacijom o aviodrumskom i železničkom saobraćaju. Na ovaj način, kako kaže Tahiri, SAD je izbačena iz procesa, ali to utiče i na susret koji su dve delegacije trebale da imaju u julu kod francuskog predsjednika Emanuela Makrona. Jednostavno su prekinuti dogovori, možda to nije bila namera, ali činjenica je da je to posledica i prema mom mišljenju Kosovo neće biti još godinu dana mogućnosti da nastavi pregovore sa Srbijom, jer predsjednik Tači mora da podnese ostavku kao moralni čin, smatra on, i dodaje da se nakon toga mora izabrati novi predsjednik, za šta po zakonu trebaju 2 meseca. Međutim, kako kaže Tahiri, u ovom sklopu političkih snaga na Kosovu teško je obezbediti dvotrećinsku većinu u Skupštini za sednicu na kojoj bi se izabrao predsjednik, jer navodi to ne može da se učini bez Demokratske partije Kosova iz koje je potekao Tači. Došli smo do krize koja će na Kosovu biti i koja će najmanje do novembra biti produžena, smatra on. Kako navodi, na Kosovu sada nema jakih ličnosti koje bi bile spremne i preuzele na sebe odgovornost da razgovaraju sa Srbijom. Ističe da što se pre postigne sporazum između Kosova i Srbije, to će biti bolje za dva naroda, dve zemlje, region, a naročito za evropske integracije. Sada odjednom ostali smo bez toga, kaže Tahiri, i dodaje da je predlog optužnice objavljen u ponedeljak nakon susreta u Vašingtonu. Bilo bi sve u redu, jer bi već imali određen dogovor između Vučića i Tačija. Sada ne znamo kako ćemo nastaviti, jer premijer Abdullah Hoti i da hoće ne može potpisati neki dogovor ili sporazum, jer nema dovoljan broj glasova da to bude podržano u Skupštini. Na unutrašnju političku scenu na Kosovu ovaj potez tužilaštva takođe ne deluje dobro, kaže Tahiri, i dodaje da bi bilo drugačije da je već podignuta optužnica i da su optuženi u tom slučaju bili u pritvoru. Nije da nismo očekivali da će glavešine OVK biti pred ovim sudom, ali ovo je prvi put da je specijalno tužilaštvo objavilo optužnicu bez potvrde suda, a to što je objavljeno utiče na rad sudija i kao pritisak na javnost, jer se radi o javnim ličnostima koje snose odgovornost, u ovom slučaju komandnu odgovornost na čelu OVK.